Poštovane koleginice i kolege, ja sam Aleksandar Janković i zaposlen sam u kliničkom odelenju za nefrologiju i dijalizu kliničko-bolničkog centra Zvezdara. Tokom ove vežbe govorit ću vam o poremećima acidobazne ravnoteže, onim najčešćim koje viđe nefrolog, metaboličkoj i laktičnoj acidozi, kao i o nešto o poremećaju elektrolita, to jest o hiperkalemiji. Evo ga prvo pitanje. Da li znate šta je ovo, čega je ovo izvod, ajde ako mogu tako da kažem? U pitanju su gasne analize ili kako se još kaže ARGAK, znači analiza respiratornih gasova arterijske krvi. Šta se sve može videti na ovom izvodu? Može se videti status gasova ili respiratornih gasova arterijske krvi, znači parcijalni pritisak kiseonika i ugljen dioksida, kao i saturacija krvi kiseonikom. Zatim saznajemo koncentraciju elektrolita u arterijskoj krvi, kao i kiselost krvi. Kako dolazimo u stvari do ovih gasnih analiza? Dolazimo tako što se punktira najčešće arterija radialis. Zašto punktiramo arteriju radialis i vadimo malu količinu krvi iz arterija radialis? Pre svega zato što je ona najpristupačnija u sulcus pulsusu, a takođe zato što se najlakše zaustavlja krvarenje nakon punkcije upravo arterije radialis. Naravno, u hitnim slučajevima kada nam nije arterije, kao što je, na primjer, arterija brachialis ili arterija femoralis. Ovako otprilike izgleda vađenje gasnih analiza. Kakav špric se koristi? Obavezno heparinizirani, da bi se prevenirala koagulacija krvi koja se uzme, arterijske. Po uzimanju krvi eliminišu se svi mehurići koji se eventualno vide i treba što pre odneti krv do gasnog analizatora i već posle nekoliko minuta imamo gotov rezultat i mi možemo videti ono što sam vam i prikazao. Kada pričamo o acidobaznoj ravnoteži, ono što je tu glavno da pomenemo jeste koliko se podrazumeva da je normalan pH krvi. Normalan pH krvi je od 7,35 do 7,45. To je dosta veliki raspon u stvari u koncentraciji jona vodonika. Znamo da je pH logaritam od da kažem, koncentracije, tako da iako je malo ovo delo je uzak raspon od 7,35 do 7,45, u koncentraciji jona vodonika to je dosta veći raspon. Šta mi imamo da bi se održavala acidobazna ravnoteža, samo ime kaže, tu je, imamo balans između baza i kiselina, a takođe između kationa i aniona, jer bi krv trebala biti elektroneutralna. Kada već govorimo o anionima i kationima, moramo da znamo da postoji i nešto što se zove anionski gap. Naime, da bi krv bila elektroneutralna, treba da bude isti broj kationa i aniona, tako da ako računamo onaj kation koji je najzastupljeniji u krvi, a to je natrijum, i njegovu prosečnu koncentraciju 137 milijekvivalenata po litru, kada od nje oduzmemo zbir dva najčešća aniona, a to su hlor, čija je prosečna koncentracija 104, i bikarbonatni jon, čija je koncentracija 24 milijekvivalenata, vidimo da tu ostaje jedan prostor ili praznina. Taj prostor se zove anionski gap i njega u stvari, ili anionska praznina, on je nekih prosečno 9 milijekvivalenata po litru, od 3 do 11 recimo, njega u principu čine organske kiseline i albumini. I u nastavku priče ćemo videti zašto je bitan ovaj anionski gap. Koje mi poremećaje acidobazno? Evo ovde ponovo vidimo jedne gasne analize, vidimo gde čitamo pH krvi, evo su parcijalni pritisci kiseonika, ugljen dioksida, evo je ovde saturacija krvi kiseonikom, evo je koncentracija bikarbonata, evo je koncentracija natrijuma, evo ga tu i kalijum, imamo hlor, imamo anionski gap.
Kada govorimo o poremećajima acidobazne ravnoteže, govorimo u stvari o četiri poremećaja. To su metabolička acidoza i alkaloza i to su respiratorna acidoza i alkaloza. Ono na što ćemo mi sada staviti fokus jeste metabolička acidoza, obzirom da se nefrolozi najčešće sreću sa ovom vrstom poremećene acidobazne ravnoteže. Koje su to karakteristike metaboličke acidoze? To je pH krvi koji je manji od 7,35, zatim niske su koncentracije bikarbonata u krvi i nizak je parcijalni pritisak ugljen dioksida. Uzroci su, da kažem, dvostruki. U uzrocima imamo ili povećeno stvaranje kiseline, ili je kiselina, ili povećena ingestija kiselina. To se, na primjer, kod povećane ingestije, primjer je trovanje metanolom ili toluenom, na primjer, uz povećano stvaranje, drugo kad imamo povećani gubitak baza, da tako kažem, pa je to povećan gubitak, na primjer, bikarbonata urinarnim ili gastrointestinalnim traktom. I sad tako dolazimo do onoga što se zovu metaboličke acidoze sa velikim anionskim gapom i sa normalnim anionskim gapom. Prvo ćemo pričati o metaboličkim acidozama sa velikim anionskim gapom. Koja je to najčešća metabolička acidoza koja se viđa? To je ketoacidoza. Dijabetesna ketoacidoza koja se viđa u nekontrolisanom diabetes mellitusu, gde zbog nedostatka insulina ćelija umjesto glukoze koristi masti za svoj metabolizam i u ovakvom metabolizmu masti se formiraju brojne ketokiseline, znači mi imamo onaj ekscesivno stvaranje kiselina koje se ne može adekvatno ferizovati i odatle imamo metaboličku acidozu. Sljedeća po redu je laktična acidoza. Laktična acidoza se javlja u stvari kod bolesnika koji imaju teška stanja, koji su u stanjima hipoperfuzije tkiva. Znači to su hipovolemijski šok, kardiogeni šok, sepsa. I zbog neadekvatnog snabdevanja tkiva kiseonikom imamo povišen anaerobni metabolizam i u ovakvoj situaciji se javlja i povišena produkcija laktične ili laktatne kiseline. E sad, postoji jedna karakteristika za pojavu laktične acidoze koja se viđa unazad 15-20 godina, a počela je korišćenjem jednog leka i ne može se, koju mi relativno često vidimo i koja se ne može, prosto ne prati ova stanja hipoperfuzije. Najverovatnije su u pitanju neki lokalna neadekvatna dostupnost kiseonika tkivima. Da li možda znate koji je to lek u pitanju? Da li ste čuli za laktičnu acidozu izazvanu ovim lekom? U pitanju je lek metformin. Lek metformin koji se koristi u lečenju i dijabetesa i insulinske rezistencije. Ima još i nekih drugih lekova, ali ovo je svakako najčešće. Tako da metformin moramo posebno da pazimo na uvođenje uopšte ovog leka kod starijih ljudi koji su skloni dehidrataciji, pa samim tim i hipovolemiji, ili zatim kod ljudi koji imaju oštećenu bubrežnu funkciju, koji inače imaju onda poremećenu mogućnost odbrane od acidoze koju nam pruža bubreg, zatim kod ljudi koji imaju kardijalnu dekompenzaciju ponovo zbog sklonosti jednoj hipoperfuziji, a ono što je obavezno reći za metformin jeste da njega treba isključiti 2-3 dana pred uvođenje uopštu anesteziju, ukoliko je naravno planirano to uvođenje uopštu anesteziju, ponovo iz istog razloga potencijalne hipoperfuzije organa. Ono što je dobro, evo ih ponovo one gasne analize sa početka, pa evo vidite ovdje imamo i koncentraciju laktata, tako da nam to može pomoći u određivanju koja je vrsta metaboličke acidoze.
Ono što mi svakako kao nefrolozi najčešće viđamo jeste metabolička acidoza u sklopu hronične bubrežne slabosti. Naime, bubreg treba da puferizuje dosta veliku količinu kiselina koje se stvaraju u tokom metabolizma i sad gubitkom funkcionalnih nefrona gubi se ovaj mogućnost, da kažem, korišćenja tog bubrežnog pufera u otklanjanju viška kiselina i zato se dosta često u sklopu odmaklih bubrežnih slabosti može videti metabolička acidoza koja je takođe sa povećanim anionskim gapom. Prići ćemo onda na onu metaboličku acidozu sa normalnim anionskim gapom. Gde nju imamo? Nju imamo kod velikih gubitaka bikarbonatnih iona, to je na primjer u prolivima ili pri sekreciju pankreatitisu. Jedna bubrežna bolest jeste renalna tubulska acidoza tip 2 ili proksimalna tubulska acidoza, gde u stvari imamo poremećaj reabsorpcije bikarbonatnog iona i usled toga se on previše gubi urinom. Kakav je odgovor na gubitak jednog aniona, znači ako se gubi bikarbonati anion, da li prolivima, da li urinom, jeste da se bubreg povećava reabsorpciju drugog aniona, a to je hlor, i zato se povećava serumska koncentracija hlora, i tako da nemamo uopšte anionski gap, imamo normalan, u stvari imamo normalan anionski gap, i stoga se ovakve metaboličke acidoze drugačije mogu zvati hiperhloremijskim metaboličkim acidozama. Koji su to mehanizmi odbrane, odnosno koji su to puferski sistemi koji reaguju i koji inače puferišu kiseline, ali oni koji se posebno, znači, uključuju kada imamo povišenu kiselost, odnosno povećenu koncentraciju iona vodonika u krvi. Pa ovako, imamo prvi je najbrži, to je taj koji se vrši na nivou ćelije, gde se ion vodonika menja sa intraćelijskim ionom drugim, da kažem, kationom, to je kalijum. Šta je tu opasnost? Opasnost je od pojave hiperkalemije. Drugi je respiratorni. Respiratorni on, ovaj se vrlo brzo odreaguje, respiratorni reaguje nešto kasnije, gde nam trebaju, dok hemoreceptori u aortnom luku i u karotidnim arterijama, oni u stvari reaguju na pad pH, tako što se povećava i broj respiracije u minuti, a i dubina disanja. I ovakvo disanje je veoma karakteristično za metaboličku acidozu i zove se Kussmaulovo disanje. A zatim treći puferski mehanizam i koji je najpotentniji jeste povećanje ekskrecije iona vodonika bubregom, ali njemu treba neko vreme da on odreaguje. Šta imamo u kliničkoj slici metaboličke acidoze? Pa blage metaboličke acidoze mogu i da nemaju neku kliničku sliku posebno, a već oni koji su teži, tu imamo. Ali ono što dominira jesu uglavnom simptomi bolesti koja je dovela do acidoze. Znači, kod laktične to su ta teška hipovolemijska, hipoperfuzijska stanja, ciroza jetre, kardijalna dekompenzacija. Kod acidoze koja nastaje u sklopu bubrežne slabosti možemo imati uremijske simptome, znači mučninu, povraćanje, tada često imamo udruženosti sa hiperkalemijom, pa da imamo nešto od simptoma koji su karakteristični za hiperkalemiju, o čemu ćemo kasnije, da kažem, i pričati tokom ove vežbe. Zatim, ukoliko imamo Kussmaulovo disanje, znači to je to i duboko i često disanje, to je jedna u stvari hiperventilacija. Možemo imati mučninu, povraćanje, slabost, a zatim mogu da se javljaju i hipotenzija, i disfunkcija miokarda, i aritmije. Prosto, težina metaboličke acidoze odgovara i težini bolesti koje dovode do pojave metaboličke acidoze. Kažemo kada nešto dovodi do ovoga, jeste da tretiramo osnovno oboljenje.
da se ne ponavljam koja su to oboljenja koja mogu dovesti do ovih težih do ovih težih metaboličkih acidoza. Zatim možemo da dajemo natrijum bikarbonat intravenski. Kod hiperhloremijskih metaboličkih acidoza mi natrijum bikarbonat dajemo lagodno. Zašto? Zato što on se gubi i mi njega faktički ovde vršimo substituciju. Sad treba veoma biti oprezan kod onih koji imaju veliki gap, kod koji imaju metaboličke acidoze sa velikim gapom, zbog hipervolemije, jeli opterećenja tečnošću, zbog toga što se može inhibisati centar za disanje, pa da se stvori hiperkapnija, zbog potencijalne hipokalemije, a i zbog toga što mi intracelularnu acidozu mi u stvari potencijalno davanjem ovoga možemo i da pogoršamo acidozu. Hemodijaliza je posebno bitna kod bolesnika koji imaju hroničnu bubrežnu slabost, takozvanu terminalnu bubrežnu slabost, gde u stvari ne postoji više nikakva mogućnost da bubreg otklanja višak H+iona. To je hemodijaliza koja ne odreaguje na neki osnovni konzervativni tretman i ostaje nam kao jedini način lečenja metaboličke acidoze vezane za hroničnu bubrežnu slabost. Nakon ovog nekog prikaza metaboličke acidoze, znači o metaboličkoj alkalozi, respiratornim poremećajima, respiratornoj acidozi i alkalozi su pričali naši profesori, tako da smo sada ovde prikazali ono što mi najčešće viđamo na nefrologiji. Sad ćemo preći na jedan prikaz slučaja. Pitanju je, a vezan je za elektrolitni jedan poremećaj, u pitanju je bolesnik Mđ, koji je muškarac, star je 68 godina iz Beograda, taksista je u penziji. Šta imamo u njegovoj ličnoj anamnezi? Da je relativno skoro, pre nekih 20-ak dana pred prijem u naš KBC, on je bio lečen u bolnici Sveti Sava, zbog tegoba u vidu nemogućnosti govora, tamo je isključen akutni moždani udar, vrednosti kreatinina su prilikom te hospitalizacije bile oko 540, pre toga imamo podatak iz juna 2020. gde je kreatinin bio oko 360, znači govorimo o bolesniku sa hroničnom bubrežnom slabošću, očigledno nekog izraženijeg stepena. Iz anamneze se saznaje takođe da je on dugogodišnji dijabetičar, 15. godina uznazad, na intenziviranoj insulinskoj terapiji, hipertoničar je, prošle godine u ovo vreme je i preležao jedan hemoragijski šlok. Šta kaže u sadašnjoj bolesti, zašto on uopšte dolazi na neki hitan pregled? On je dva dana pre nego što je primljen na naše odelenje, navodi tegobe u vidu slabosti, malaksalosti, da ne može na noge, ima je mučninu, povratio je jednom, inapeticija, znači gubitak apetita, ima je neko podrhtavanje ruku i na dan prijema je prvo pregledan u drugoj ustanovi od strane interniste, neurologa, urađen je CT mozga, isključeno je akutno neurološko dešavanje, imao je i kardiorespiratorni zastoj čak prilikom tog pregleda. Šta je viđeno u analizama koje su uzete na tom hitnom prijemu? Pa to je jedna već sada odmakla, verovatno terminalna bubrežna slabost, kreatinin 832, ali ono na što vas ja pozivam da obratite pažnju jeste ovaj kalijum. Kalijum je 8,6, gornja granica je 5,1. Koje su to kliničke manifestacije hiperkalemije? Pa, dosta su nespecifične, nešto od toga je i imao ovaj naš pacijent. On je imao u stvari jednu kombinaciju kliničkih manifestacija, što hiperkalemije, što metaboličke acidoze u kojoj je takođe, što uremije, odnosno povišenih vrednosti ureje i kreatinina. On je imao, to jest kliničke manifestacije same hiperkalemije su mišićni grčevi sa slabošću, pa čak i paralizom, pad pritiska,
promene u EKG-u sa pojavom aritmija, zatim može se ići u neki paralitički ilus, pa neki abdominalni grčevi, pa prolivi, a kod bolesnika koji imaju, može i da se smanji ekskrecija urina, da kažem da se smanji diureza. Šta je to što hiperkalemiju čini toliko opasnom? Pa to je ovaj već pomenuti kardiorespiratorni zastoj. Zašto nastaje, pre svega ovo su EKG-ske karakteristike, da kažem, hiperkalemije, s početka u nekim, ajde, srednje izraženim hiperkalemijama imamo ove šiljate te talase, oni su karakteristični, a zatim kako napreduje hiperkalemija, koji imamo, javlja se bradikardija, gubitak pet talasa, ali disocijacija i konačno srčani zastoj. I baš tako, za hiperkalemiju se smatra kada je kalijum viši od 5,5, blaga hiperkalemija je do 6, umerena je do 7, teška je preko 7, a ekstremna je preko 8,5, kakvu je imao i ovaj naš pacijent. I šta je tu u stvari? S jedne strane imamo te EKG promene koje vode srčanom zastoju, a imamo i u stvari problem sa respiratornom muskulaturom, odnosno sa paralizom respiratorne muskulature, zašto se javlja i respiratorni zastoj, tako da, su ovo jako, jako ozbiljni bolesnici koji eto, mogu lako da dospiju u neku službu reanimacije. Kakva je terapija? Pa imamo ono što možemo odmah da... To je indukcija ubacivanja kalijuma u ćelije, dajemo infuzije ili kalcijum glukonata ili kalcijum hlorida, šta sve ima, šta se već ima u tom trenutku u bolnici. Ono što je dobro jeste što se, ovo je najbrže, znači kalcijum glukonat, odnosno kalcijum hlorid najbrže deluju. Zatim možemo dati infuziju 10% glukoze sa brzodelujućim insulinom. Insulinista ubacuje kalijum u ćelije, a dajemo ga u 10% glukozi da bismo prevenirali eventualnu pojavu hipoglikemija. Znači, naravno dajemo diuretike da bismo mokraćom izbacili kalijum. Mogu se primjenjivati i ono izmenjivačke smole, kao što je rezonijum, a za neke ekstremnije slučajeve hemodijaliza ostaje kao metod izbora. I upravo kod ovog bolesnika kog sam vam prikazao, on je po prijemu na naše odeljenje dobio dvolumenski kateter za hemodijalizu, hemodijaliziran je 2 dana uzastopno i to je dovelo do normalizacije vrednosti kalijuma u krvi, a naravno, kako smo pomenuli, kod metaboličke acidoze dovelo je i do poboljšanja acidoze u krvi, odnosno do normalizacije pH vrednosti. Kada govorimo o etiologiji hiperkalemije, ono na što ja vama moram da skrenem pažnju, to je ono gde mi ne smemo da napravimo neku jatrogenu hiperkalemiju. Molim vas da osobe koje imaju bubrežnu slabost, znači nešto lošiju mogućnost ekskrecije kalijuma, da vrlo pažljivo uvodite diuretike koje štede kalijum, odnosno blokatore aldosterona, kao što je spironolakton. I sad da pomenemo i nešto što se zove hiperreninemijski hiperaldosteronizam. Kada imamo hiperreninemijski hiperaldosteronizam? Mi znamo da bubreg reaguje produkcijom renina kada je smanjena perfuzija kroz bubreg, to preko poznatog renin angiotenzin aldosteron sistema dovodi do povećane reabsorpcije natrijuma u bubregu i do u stvari potencijalno kako se reabsorbuje natrijum, da bi to trebalo da podigne pritisak. E sad, kod hiperreninemijskog hiperaldosteronizma, bitno je da je aktivacija nastaje da nije pituitarnog, nije adrenalnog porekla, znači nemamo tumore ovih dveju žlezdi, tako da se najčešće javlja kod opstrukcije renalne arterije, zatim kod vazokonstrikcije renalnih vena, što se desi u akcelerirajućoj hipertenziji,
I ono što je verovatno se i najčešće viđa, a jest, to su poremeći koji su povezani sa edemima. A to su srčana slabost, ciroza jetre, nefrotski sindrom, svi mogu da imaju problem sa hipovolemijom i sa renalnom hipoperfuzijom. Kako postavljamo dijagnozu hiperaninemijskog hiperaldosteronizma? Pa slično je kao kod primarnog hiperaldosteronizma. Imamo hipokalemijsku alkalozu koja daje neke ponovo nespecifične tegobe u smislu slabosti, parestezija, paraliza. Zatim imamo hipertenziju. Znači, kada imamo hipertenziju i hipokalemiju, mi moramo da pomislimo na nešto od hiperaldosteronizma i da se, da kažem, bacimo u dijagnostiku ovih poremećaja. Kako ćemo potvrditi da je u pitanju baš hiperaninemijski hiperaldosteronizam? Tako što ćemo sem nivoa aldosterona odrediti i plazmareninsku aktivnost. Ono što morate znati prilikom određivanja plazmareninske aktivnosti jeste da bi nalaz bio adekvatan, 4 do 6 nedelja pre merenja plazmareninske aktivnosti se moraju isključiti lekovi koji utiču na renin-angiotensin-aldosteron sistem, a to su ACE inhibitori, antagonisti, angiotensin receptor blokatori i tiazidni diuretici. Kada smo već postavili dijagnozu, ponovo lečimo primarni uzrok, to su ciroza jetre, srčana slabost, nefrotski sindrom, okluzija arterije ili vazokonstrikcija vene, a uz to možemo i dodati blokator aldosterona, to je spironolakton. Banane, znamo da su one jedna od namirnica najbogatije kalijumom i otuda one na ovom slajdu. Ja želim da vam se zahvalim na pažnji i da vam kažem da za sve neke nedoumice, pitanja, ako možemo nešto pomoći, ja sam u kliničko-bolničkom centru Zvezdara na odeljenju nefrologije, možete me potražiti pa da probamo da razrešimo ono što je nejasno. Hvala vam mnogo na pažnji još jednom.